Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj je organizator i domaćin simpozijuma koji će se održati od petka 13. do nedjelje 15. septembra u Staroj Pazovi. Simpozijum je akreditovan pred Zdravstvenim savjetom Srbije, a svi učesnici insistiraće na značaju prevencije u zdravstvenoj zaštiti. Simpozijum je namijenjen zdravstvenim radnicima, lekarima, medicinskim sestrama, tehničarima i kao predavači su kolege lekari, medicinske sestre i tehničari iz naše ustanove. Imamo tri gost predavača, doktorku Snežanu Medić iz Instituta za javno zdravlje Vojvodine, asistentkinju na Medicinskom fakultetu u Novom Sadu, zatim doktorku Jelicu Bjekić-Macut iz KBC Bežanjska Kosa, koja je asistent na Medicinskom fakultetu u Beogradu, i posebna čast da najavimo predavanje profesora doktora Tomice Milosavljevića, profesora Medicinskog fakulteta u Beogradu. Biće to prilika da kolege razmene svoja iskustva, ali i da se edukuju. Trodnevni simpozijum, prevencijom do zadovoljnog korisnika, biće održan u hotelu Srbija Lux, odnosno Nacionalnoj kući fudbala, uz brojne učesnike i goste iz Srbije i inostranstva.